Automatski servoklipni stroj za punjenje tekućine za džem od meda usvaja kapacitet punjenja servokontrole, preciznu točnost i praktično podešavanje. Uvezeni PLC surađuje sa zaslonom osjetljivim na dodir čovjek stroj s sučeljem, oprema radi stabilno i jednostavna je za rukovanje. Stroj za provjeru vaga usvaja najnoviju generaciju tehnologije digitalne obrade signala i inteligentni algoritam za poboljšanje točnosti i stabilnosti detekcije. Injekcija tekućeg dušika produžava rok trajanja proizvoda. Automatsko dostavljanje čepa stroja za zatvaranje vikom, stezanje boca, transport i zatvaranje potpuno su automatizirani, stroj je stabilan i jednostavan za podešavanje. Automatski stroj za označavanje okruglih boca koji usvaja međunarodno poznate konfiguracije robne marke, poboljšava stabilnost stroja i dobre performanse označavanja.